Branislav Tijodorović je izjavio da se ne postavlja pitanje zatvaranja škola i vrtića i da je to stav koji postoji i u Evropi. Predrag On je rekao da uvođenje vanrednog stanja nije opcija i da je najpametnije nositi zaštitne maske. U ulici Nikole Pašića u Zrenjaninu dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovali kamion i vozilo Doma zdravlja. U Kliničkom centru Vojvodine se rapidno povećao broj pregleda i prijema na bolničko lečenje pacijenata obolelih od virusa korona. Nepoznati napadači pucali su iz automatskog oružja na srpsku policiju kod Kuršumlije iz pravca Kosova i Metohije. ML iz Čonoplja osumnjičen je da je pucao iz pištolja u automobilu u kome su se nalazili njegova supruga KL i drugi muškarac.